Inicijativa slobodnih građana najavila je da će u subotu 8. jula u Novom Pazaru organizirati drugi protest protiv nasilja kojim će se, kako je saopšteno, ponosno pridružiti protestima koji se nedjeljama održavaju širom Srbije. Organizatori su poručili da žele da pokažu solidarnost sa svim građanima koji hrabro izlaze na ulice, podrže njihove zahtjeve za promjenama, ali i pokažu da je Sandžak zajedno sa njima u borbi protiv nasilja. Protest pod nazivom Sandžak protiv nasilja bit će održan na gradskom trgu sa početkom od 18 časova. Prvi takav protest održan je 26. maja kada se na istom mjestu okupilo stotinak građana tražeći prije svega odgovornost zbog ubistva Bošnjaka Ervina Ćelahmetovića u Priboju, za čije ubistvo osumnjičen policajac.